Iako za nijansu slabiji nego ranih godina, kako i samo ističe direktor Nišvil tima Ivan Vlagović, Nišvil je i ove godine u Nišu. On se međutim nada da će oduševljenje posetilac ipak biti veliko kao i ranije. Earth, Wind & Fire na otvaranju, svakako najkomplikovaniji bend koji smo imali zadnjih godina. Govorimo o tehničkoj podršci, znači 19 ljudi će doći, 3 pevača, 2 klavijaturista, svakome treba po 3 klavijature, 14.000 evra će nas koštati njihov dolazak samo u delu najma instrumenta i 2 miksete. To nema u regionu nigde, naravno ni veksi u prostorima, tako da smo morali za Tine da povučemo ceo kamion i pojačala i bubnjeva i skupi klavijatura, a i 2 Yamahe da bi čitav monitoring moglo da se ispoštuje po svim onim pravilima rider lista koje smo potpisali u ugovoru. S obzirom da Stamos koji nam donosi to sve iz Atine radi i Exit, a radio i Glastonbury, kaže da je ovo daleko komplikovaniji rider nego Nick Cave-a na Exitu. Slogan još ovaj put na najslikovitiji način govori o tome sa koliko malo novca se raspolaže ove godine. U svakom slučaju mi nismo više u stanju da isporučimo ovako veliki festival sa budžetom koji posjedujemo, koji je pritom manji nego prethodnih godina, mislim na godine pre korone, kad smo uspešno se održavali u top 10 Evropske unije po Londonskom Guardianu. Ta medveđa usluga nas je povukla da prilično rizikujemo ovu godinu i da pokušamo da bar približno održimo nivo i kvalitet najvećih evropskih festivala, a znamo po budžetima da smo bar 10 puta od najbližih konkurenata slabiji. Izazov scena, kadar, cvet na leđima žene, vartalj, refleksija, pesak, Balkan bordelo. Samo su neke od predstava na Nišvil Jazz Teatru, koji počinje 5. i završava se 8. avgusta. Dakle, festival ove godine na niski pogon visoko kvalitetne predstave, veoma iskusne trupe iz zemlje, poput Mimarta, koju je osnovala Nela Antonović skoro pre 40 godina, davno 84. preživela razne burne događaje političke u našoj zemlji, pa je tu i La Mama koja postoji skoro 61 godinu, do potpuno novih trupa za koju ja prosto želim da predstavim kvalitetne, nove, mlade ljude koji će tek da dolaze. Tu je jedna trupa iz Niša, Kontrateatar, dali smo im šansu da otvore festival. Kada je glavni muzički program u pitanju, među najvećim zvezdama festivala, svakako su Al McKay i Earth, Wind & Fire, Julian Marley i Uprising, Kurt Rosenwinkel, Natasha Atlas i Jumbo, Aguševi Orkestar, Yellow Jackets i mnogi drugi.